Je danas veoma važan dan za Bijeljinu, za Republiku Srpsku. Radi se o projektu koji smo duže najavljivali kao jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata na trasi autoputa Banja Luka-Beograd, a to je naravno nezaobilazna i ovaj prostor Bijeljine. Opredeljeno je da nastavimo i u prioritetu da otpočnemo izgradnju dionice od Rače pa dalje prema liniji razgraničenja sa Brčko distriktom i dalje prema Banja Luci. Danas smo ovdje, moram da kažem sa zadovoljstvom, konstatujem da je utvrđena trasa koja je ranije razgovarana o njoj, naravno, i neophodno je, koliko imam obećanje, do 20. juna bit će usvojen prostorni plan na Skupštini grada Bijeljine i time stvoreni svi formalni uslovi da se uđe dalje procedure oko izuzimanja, planiranja, odnosno projektovanja, a kasnije, naravno, u toku godine, vjerujem, što je prije moguće, da otpočnemo izgradnju same dionice od zajedno sa izgradnjom mosta na rijeci Savi koji finansira vlada Srbije u cijelosti, što svakako čini nam ustupak, da nastavimo izgradnju ove trase i da grad Bijeljina u što skorije moguće vrijeme, građevinski moguće naravno, dobije trasu autoputa. Naravno, tu mi ne stojimo, naša je prioritet da završimo i spojimo autoput od Doboja preko Modriče, Vukosavlja, preko Brčkog distrikta, koji sam sada, kada sam dolazio ovdje, vidio da je obilaznica oko Brčkog distrikta već, oko Brčkog grada, Brčkog već završena i da se stavlja u saobraćaj. To bitno poboljšava komunikaciju, smanjuje vrijeme za komunikaciju, što svakako je veoma važno, ali standard autoputa je prioritet i mi nećemo ostavljati ni jednu dionicu nezavršenu u tom pogledu. Zahvaljujem se naravno i ministarstvu i direkciji autoputeva, ali moram da se zahvalim i vladi Srbije koja je na naše insistiranje stavila u prioritet izgradnju dionice autoputa od Kuzmina pa prema Rači. Ostaje da na nivou organa Bosne i Hercegovine i Srbije završimo međusobni sporazum o dodirnoj tačci koja je već utvrđena, treba samo da se napravi sporazum, on se tehnički već radi. Vjerujem da to neće biti nikakvih prepreka. Svi smo ovdje u jednoj dobroj atmosferi da ne gubimo vrijeme sa stanovišta naših odgovornosti i da svi zajedno radimo veoma intenzivno kako bismo stvorili uslove za što je prije moguće početak samih radova. Raduje me i to što se vodilo računa da u dijelovima kao što je naselje Brodac i neka druga se uvaže stavovi lokalnog stanovništva i da tu nećemo, koliko sam razumio, na samoj trasi nećemo imati negodovanja ili suprotstavljanja svemu tome. Naravno, traži se od državnih organa da što prije i na fair način provedu postupke izuzimanja. Republika će donijeti zakon koji će tretirati ovu trasu autoputa. Želim da kažem da će na ovoj trasi autoputa biti projektovani gasovod koji treba da bude dio trase koja je integralno se zove Turski tok i on ima namjeru da dođe i poboljša kapacitete snabdjevanja Bijeljine, ali svakako da se do Banja Luke gradi taj gasovod koji će pratiti najvjerojatnije ovu bar trasu autoputa koju sada gradim. Hoću da izrazim zadovoljstvo činjenice da smo razgovarali o nekim drugim pitanjima. O ovome što je sam gradonačelnik rekao, Bijeljina je za nas jedno od strateški važnih gradova, zajedno sa svim drugim lokacijama kao što je Banja Luka, Prijedor, Doboj, Bijeljina i sada da ne nabrajam istočno Sarajevo, Trebinje i neki drugi. U svakom slučaju, raduje me da postoji konekcija i dobra saradnja između organa i u tom pogledu hrabrujem svaku vrstu saradnje koja doprinosi rješavanju problema. Ono što moramo da činimo jeste da dogovorene projekte brže realizujemo. Drago mi je što evo i danas ovdje smo još jednom zaključili da ubrzavamo problem koji za grad Bijeljina je veoma važan, to je zamjena zemljišta i dodjela zemljišta. To je dva posla koje treba da učinimo. Hoću da izradim zadovoljstvo činjenicom da je Bijeljina, grad Bijeljina zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede i sa Direkcijom za vode radi na projektu navodnjavanja 500 hektara zemljišta, 5000 dulma, gdje se treba opremiti svaka lokacija da ima dovoljnu količinu vode da sistemom kap po kap navodnjava svoje poljoprivredne kulture. To treba da bude završeno toku godine. Sistem protivgradne odbrane osavremenjen u Republici Srpskoj treba da stavi se u funkciju ove godine.
i on će sigurno doprinijeti zaštiti na ovom prostoru od grada. Isto tako smatram da je veoma važno da se nastave brze aktivnosti na izgradnji drinskog nasipa kako bi se dugoročno spriječile opasnosti od velikih voda, kako smo imali 14. i da svaki put kad padne neka veća kiša mi svi ovdje strijepimo šta će biti. Mislim da i danas smo tražili i ohrabrujem i tražimo od organa svih da ubrzaju razgovore o tome da se konačno utvrdi trasa i da se ispune uslovi koji su neophodni za povlačenje tog kredita. Dakle, sredstva su odobrena, Republika Srpska ulaže značajan dio tog sredstava i bit ćemo svi ponosni, ova generacija i Mićna i moja i sve mi što ćemo uspjeti da rešimo jedan, da ne kažem, stogodišnji problem, a to je da spriječimo štete od poplava visokih voda ovog grada i ovog prostora na gdje ljudi žive. Isto tako, danas smo razgovarali o tome, angažovanju sredstava koje dobijamo od vlade Srbije na nekoliko važnijih lokacija. Jedna škola, kako se zove ta škola? Patkovači, dakle, ima, tražila je za izgradnju sportske dvorane, a međutim, pokazalo se potreba da se to projektuje za izgradnju dodatne dvije učionice i neki još tamo što poskupljuje. Naravno, Srbija odobrila 500.000 maraka. Mi smo se danas dogovorili da nedostajući novac obezbedi u većoj količini vlada Republike Srpske, a da nešto da i grad, plus projekat i neke druge stvari. Tako da vjerujem da ćemo biti u prilici da i to otpočnemo. Želim da kažem da uvidom u postojeću dokumentaciju se može lako vidjeti da je vlada Republike Srpske u prošloj godini izmirila sve svoje obaveze po osnovu posticaja na prostor opštine Bijeljine u iznosu oko 15 miliona i da sve obaveze koje su u toku ove godine dospijevaju da se redovno izmiruju, što govori o tome da se zajednički, naravno to ima i obaveze grad koji sam svojim programima to čini, tako da mislim da ovdje imamo jedan dobar razvoj situacije po svim segmentima. Želim da još jednom postaknem i odgovorne i na lokalnom i republičkom nivou prije svega, a i javnost ovdje u Bijeljini da percipira na pravi način izgradnju autoputa i da u javnoj komunikaciji se podrži jedan ovakav, rekao bih, decenijski pa čak i možda i civilizacijski projekat za ovaj kraj. Hvala vam.